Akcija April mjesec čistoće je nastavljena pranjem asfaltiranih površina u centru Tutina. Komunalci i drugi akteri u ovoj akciji nastavljaju svakodnevno s radom do kraja mjeseca aprila. U Tutinskoj opštini je nastavljena akcija April mjesec čistoće, a radnici javno-komunalno-stambenog preduzeća Gradac su oprali asfaltirane površine u centru grada. Evo, kao što znate, s obzirom da je april mjesec čistoće, ali pošto su uslovi bili takvi da je bilo mnogo padavina i snijega do pre neke dane kiše, nismo mogli da otpočnemo akciju pranja pre večerašnje noći. Ovo pranje se nastavlja i za narednih 30 radnih dana potrudit ćemo da operemo svu asfaltnu površinu na teritoriju opštine Tutin. Do početka mjeseca Ramazana mnoge površine u gradu, te na gornjoj i donjoj pešteri, očišćene su od smeća, a akcija čišćenja se nastavlja svakodnevno i trajaće sve do kraja mjeseca aprila.